Da se možete opisati s 5 riječi, koje bi to bile? Knjiga, joga, putovanja, mačka, sloboda. Jesu li Erasmus projekti za vas knjižničare izazov ili dodatni posao? Rekla bih da su jedno i drugo. Izazov je na način da možemo slobodno izabrati aktivnosti i način realizacije na koje ćemo aktivnosti organizirati i realizirati, a isto tako imamo veliku slobodu u kreativnosti u realizaciji samih aktivnosti, odnosno projekta. Isto tako su i dodatni posao. Dodatni posao je zbog toga jer se neke aktivnosti odvijaju van radnog vremena našega, zatim imamo povećan obim posla, onaj koji je, znači osim našeg normalnog posla kao knjižničara, još imamo odraditi sve ono što je vezano uz sam projekt. Zatim imamo za vrijeme mobilnosti povećanu odgovornost za učenike jer smo im pratnja i odgovaramo za njih. Isto tako imamo povećane obaveze u vrijeme kada nam dolaze gosti koji su partneri u mobilnosti. U kojim ste Erasmus projektima do sada sudjelovali? Ja sam do sada sudjelovala u 2 Erasmus projekta koja su bila organizirana i vođena u našoj školi. Prvi projekt je bio inovativni nastavnici za uspješnije učenike koji smo provodili u školi prošle i pretprošle školske godine, a voditeljica je bila profesorica Neda Mađarac, a ove godine sudjelujem u projektu Kombinirani pristupi učenju književnosti i jezika koju je voditeljica profesorica Helena Roštaš. Koju biste mobilnost izdvojili kao najdražu i zašto? Pa moram priznati da mi je dosta teško sad izdvojiti koja mi je od te 2 mobilnosti bila najdraža i zbog čega, jer su obje bile potpuno različite. Prva mobilnost u Španjolskoj bila je vezana za moju edukaciju i tema moje edukacije bila je mindfulness i meditacija, obrazovanje i opuštanje na otvoreno. Moram priznati da sam beskrajno uživala u toj edukaciji koja je trajala tjedan dana, zbog toga što je bila izuzetno kvalitetno organizirana i provedena, ali i iz mojih privatnih interesa, jer ja se i privatno bavim meditacijom i mindfulnessom, tako da je to znači zadovoljilo i moje profesionalne i privatne potrebe. S druge strane, ova mobilnost u Turskoj, u Manavgatu, u Antaliji, u kojoj sam bila pratitelj učenika, mi je bila posebno draga zbog toga što je, osim uz odgovornosti koje kao voditelji, odnosno pratitelji učenika imamo, meni je bilo veliko zadovoljstvo sudjelovati u toj jednoj ljepoti druženja mladih ljudi. Inače mi je jako zanimljivo i fascinantno vidjeti taj spoj različitih kultura, različitih religija, različitih svjetonazora i bez obzira na te sve razlike, bez obzira na barijere i religijske i jezične, kako mladi ljudi uspostavljaju kontakt. Evo, to je recimo ono što bih ja izdvojila kao nešto zbog čega ja smatram da su te mobilnosti jako pozitivne i vrlo, vrlo važne i za mlade ljude, ali i za nas voditelje, jer na taj način mi isto tako kao profesori stvaramo poznanstva u drugim zemljama s našim kolegama profesorima i naravno ta poznanstva mogu izroditi neke kvalitetne buduće suradnje i buduće projekte. Jesu li Erasmus projekti u koje ste bili uključeni ispunili vaše očekivanja vezano uz teme i aktivnosti?
Pa moram priznati da su u potpunosti ispunjena moja očekivanja. Ono što je meni posebno drago što se tiče sudjelovanja u tim projektima je ta primjena u daljnjem radu. Ova prva edukacija na kojoj sam bila, znači sudjelovanje u prvom projektu vezano uz edukaciju mindfulnessa i meditacije na kojemu sam sudjelovala, dalje sam implementirala u svoj rad u knjižnici, tako da provodimo aktivnosti mindfulnessa u školskoj knjižnici, a osim toga za projekt kao tehnike smirivanja uma koje su proizašle iz ove edukacije, napravili smo ove godine jedan zanimljiv školski projekt koji će trajati godinu dana i u koji su uključene profesorica Tanja Nikšić, koja je voditeljica, odnosno predavačica predmeta poznavanje robe, zatim profesor Zlatko Šantić i Ivan Vrbančić, nastavnici tjelesnog odgoja, i profesorica matematike, nastavnica matematike Melita Crnković i ja zajednički sudjelujemo u tom projektu Mandale, gdje svatko iz svog područja obrađuje tu jednu specifičnu tehniku smirivanja uma. Znači, moje područje je smirivanje uma bojanjem i slikanjem mandala. Profesorica Crnković izrađuje digitalne mandale koristeći digitalne alate. Zatim ovim pomagalima koja se inače koriste u matematici izrađuje mandale, geometrijske mandale. Profesori tjelesne i zdravstvene kulture rade mandale od ljudskih tijela, odnosno učenici različitim položajima tijela oblikuju te mandale, dok profesorica Nikšić sa svojim učenicima radi mandale ovisno o temi, izrezuju učenici sličice iz reklamnih materijala trgovačkih centara, na primjer voće, povrće, ovisno koja nam je tema. Sljedeća tema će nam biti kruh, tako da znači od tih prehrambenih proizvoda izrađuju se određene mandale. Znači to je taj prvi projekt koji je ono što je meni posebno zanimljivo, iz kojega su proizašle neke nove aktivnosti koje ćemo provoditi u daljnjem radu. Iz ovog novog projekta u kojemu smo trenutno, znači kombinirani pristupi učenju i poučavanju književnosti i jezika, izrodio se čitateljski klub koji je aktivan 2. godinu kod nas u školi, tako da eto, ja smatram da upravo ti projekti i služe tome da učenici šire svoje obzore, da uče uspostavljati komunikacijske i razne druge veze između svojih vršnjaka, a mi nastavnici da poboljšamo i proširimo svoj rad.